Radovi u Suvoborskoj ulici ušli su u narednu fazu i sada je za sabreća zatvoren deo od kružnog toka na Gracu do bezinske pumpe preko puta škole i obdaništa. A ovaj režim sabreća će važiti do 25. januara, stoju u saopštenju iz gradske uprave. Drugi deo ulice od ka novom groblju do škole i obdaništa je pušten u sabrećaj, ali još uvek je deo radova u toku i nalaze se vozile i građevinske mašine, pa sapelo je na poseban oprez u sabrećaju. Linije gradskog i prigradskog autobuskog prevoza nastavljaju da funkcionišu pod o privremenom režimu. A usled radova na izgranje distributivnog čelišnog gasovoda od nedelje do srede, do potpune obustave saobraćaja će doći u ulici Milorada Ristića na potezu ispod podvožnjaka želazničke prugije u dijelu Raskačnice Milorada Ristića i Mirka Obradovića. U navedenom vremenskom periodu biće postavljena privremena saobraćajna signalizacija za potrebe preusmenenja saobraćaja. Investitor izgranje jano preduzeće Srbija Gas Novi Sad, dok je glavni izvođač radova Gas Invest DOO Beograd sa podizvođačem Konvar DOO Beograd.